Bilo je reći da imaš nekog onih koji nisu platili te obaveze, možda reći nešto koliko ima usporene, koliko ima domaćinstva, koliko ima deset domaćinstva. Pa dobro, što se tiče stanovništva, konačan obračun, odnosno završetak obaveza za uplatu je 31. juli i onda bi tog dana, odnosno krajem jula, će biti pravi pokazatelj koliko je dugo stanovništvo. Trenutno imamo značajnih obaveza, mi smo imali tokom prethodnih godina uvek postoji određen debalans između naših obaveza prema dobavljačima jer one nastupaju trenutno i potraživanje od naših korisnika, pošto fakturišemo unazad mjesec i dajemo mogućnost odloženog plaćanja do 31. jula. Tako da izvesno je da postoji određen zaostavljanje u prethodne godine, ali nadamo se da u početnom trenutku biti na neki način da budemo neki očekivati. Već je bilo i o novom tarifnom sistemu i također o uređajima za merenje koji će biti instalirani. Pa poznato je da su Lučka kompanija već ima instalirani kalorimetre u svojoj postanici za 2004-2005 vrši obračun po merenju. Tim da je primjenio se jednodnevna cena po kilovat času. U narednom periodu želimo da uvedemo primjereniji tarifni sistem. Naravno da je to izdiskutovali sa konsultantima Evropske agencije za rekonstrukciju koja je bila angažovana da nam pomogne u pripremi tog sistema, a bili su uključeni i predstavnici osnivača i konsultantima. Tako da se predlaže modelni sistem gdje bi jedan deo varijabilni se odnosio na potrošnju energije, a drugi deo bi bio fiksni koji se plaća tokom cele godine i on bi na neki način trebao da obezbedi pokrivanje fiksnih troškova kojima da li je sad cena grijanja realna i to će je tu još neki pomak? Pa tokom prošle godine smo imali značajno korištenje cene energenata, što naravno imamo slovilo i povećanje troškova. Nekoliko koraka je došlo do približavanja cene grijanja i do usklađivanja cene grijanja sa cenom energenata. Ona nije još na potpuno iznivelisana. Programom rada predviđena još dodatna korekcija za ovu godinu od 8%, da će tek biti aktualna za narednu grejnu sezonu. Naravno, pratit ćemo i kretanje cena energenata do zadnjeg dijela, da će doći do pada cene gasa, pa je ta izjava demantovana.